Bravo, super. Dole sam ga izgubio odmah, bacio me. Vidio sam. Si vidio? Duf. Sreća. Dobro, dobro. Ne može biti svaki put. Amater. Ajde, curi, curi, gori, gori od curi. Ha? Gori od curi. Ajmo. Vi kako to kliska. Gledajte, ljudi, ovo. Gledajte ovo kako je to mokro. A? Mokro i strmo.